एक नूर खास मेरे दिलो जा को बख्श दो, एक नूर खास मेरे दिलो जा को बख्श दो। Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Govor obecanuk Mesih aleyhisselam uludihana 4. november 1905 godina i sada je 10. dio. Da li on kaže, žao mi je što kažem da su kršćani i drugi klevetnici nikada prije nisu pokušali uzeti u obzir činjenice pokretanje, napad na islam i svi su skupa družili i planirali da uništi islam. Svi neprijatelji željeli uništiti islam i muslimani. U stvari, svi su udružili snage u zavjeri protiv islama i progonu muslimana. Iako musliman tada ne bi čuvali sebe, ne bi spasili svoj život, i šta bi oni radili? Časni Kur'an kaže: Ozena lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, surat Al-Hajj ayet 40. Kur'an kaže: dozvoljena je borba onima protiv koji se ratuje zato što su im učinjena nasilja. I prema tome je jasno i ova naredba muslimani su dobili kada ovo ukrutnost stigao do vrh. I tada Allah dozvolio da muslimani mogu da smiju da bori. I tada ovo dozvola bio sa ovo uvjetom. I ta je naredba nije bio za drugo vrijeme. Inače, za običani Mesija alejhisselam postoji jedan znak koja se kaže Jazaul Harb, znači on će ukinuti vjerski ratovi. Znači, ovo je razlog na ovo doba neprijatelji islam, oni su napustili vjerski ratovi i sukob je imao od naravno to je sada primio neki drugi oblik. On kaže sukob postoji među islam i druge religije, ali taj je na drugi oblik. I to je sada ovo sukob kroz pero, da oni optuži islam i kršćani, oni štampaju jedna magazin ali novine po 50.000 primjera i oni pokušaju za svije način da ljudi bi odrekli od islam. I zato šta da mi radimo? Kako mi borimo protiv njih? Da li bi uzeli također pero ili da mi bacili strijele? Iako neko tako misli, on je veći idiot i neprijatelj za islam. I on i ako neko tako misli, on pravi sram za islam ili nešto drugo. I kada naši neprijatelji ne pokušaju za takav način, ne napadaju, onda odakle mi imamo pravo? I onda žalosno je da mi smo u pravu. Ali opet
bi mi uzeli kao mač. Ako sada vi izvadite mač i nekome tražite ali kažete sa silom da postane muslimani, inače bi ubili njega, onda vidite šta će biti rezultat u tome. I policija bi njega ufatila i njega kaznila. Zato ovakvi mišljenje su bezmisleni i treba osloboditi svoje glave za takvim mišljenjima. I sada je došao vrijeme da treba da otkrijemo svjetlo i blistava lica Islama i da otklonimo sve optužbe protiv Islama. Mene je žao na muslimanima da Allah nije podario ovo prilika, da bi Allah otvorio vrata nad kršćanima da oni uđu u Islam. Ali to znači on sada govori za naš džemat, za ovo pokret i kaže da Allah to je planirao da kroz ovo ljudi uđu u Islam i kršćani i ostali, ali ovi muslimani oni su pokazali mržnja i oni su odbili ovo Božje poruku. I onda dalje on kaže, ja sam potpuno završio taj zadatak i kroz svog pisanjama. I kako možemo da Islam nadvlada nad druge religijama? Moje pisane dijela, ovi novine su već stigli i stiže u Americi i Evropa i Allah podario ovi narod zdrav razum i oni su shvatili kroz ovo mudrosti što je Allah ni podario razum. Ali kada isti stvari ja ponudim muslimanima i onda oni pokazuju mržnja i da ponašaju kao pogodi oni ludilu i želi da ubijaju nas. Časni Kur'an ima krasne učenje. Allah kaže idfa billati hi asan, surat Hamim Sajda, ajet 35. Allah kaže zabranujete zlo sa onim što je najbolje. Ovo je učenje. Ako ima neprijateljstvo i opet vi treba da budete ljubazni, da imate dobro ponašanje prema njih, da bi oni postali vaš prijatelji. Neka slušate ovo sve stvari sa mirom. Kunim se Allahom da ja sam od njega. On dobro zna da ja nisam lažov, niti varalica. Iako vi dalje mene nazovite lažovica i varalica i lažov, uprkos ovi Božje znakovi što je on pokazao za moj potpor, onda ja vama tražim od vas, neka sa Božje zakletvom dajte mene primjer za neki drugi druga varalica koja svaki dan laže u Boga, ali Allah njega pomaže, Allah pošalje svoj potpor za njega. Bio neophodno da Allah njega uništi, ali ovdje
Božji je postupak je suprotno o tome. Zato ja se kunim Allah da ja sam istiniti i ja sam dolazio od njega. Ako bi mene nazvali lažov i varalica, i onda kako je moguće da svaki dan kad moj narod krenu protiv mene i krenu neki sudski postupak protiv mene, Allah mene pomaže i Allah mene spasi od njihovi planovi. I još je Božje pomoć i potpor da nekoliko 100.000 ljudi Allah sadio moj ljubav na njihove srcama. I to ja cijenim kao moj istiniti. Ako vi dajete primjer za neki drugi neka druga osoba koja je lažna ili varalica i koja je govorio laž u ime Boga i opet Allah njega pomagao i toliko dugo vrijeme njega ostavio da ostane živ, onda dajte mene primjer, pokažite mene. Božje izaslanici, oni budu prepoznati kroz znakovi, kroz Božje potpor i što Allah pokaže za njihovi za njihove strane. Ja sam istiniti kroz moj govor. Allah koja je dobro pućen za stanje od srce, on dobro poznat. Da li vi nemate makar na taj stanje da bi rekli kao jedan čovjek od Fironove porodice koje je on rekao in yako kaziban fa alayhi kazibuhu wa in yako sadekan yusibkum bazul lazi yaidukum Surat Al-Mumin ajet 29. Znači taj čovjek rekao ako je on lažov, znači za Musa a.s. on rekao ako je on lažov, njemu njegova laž, ali ako je istinit, onda će vas sigurno pogoditi nešto od onog čime vam on prijeti. Da li vi niste sigurni da je Allah je najveći neprijatelj za lažovac? Iako svi vi skupa napadate protiv mene, ali Božji gnjev je veća od toga. I ko može da mene spasi od Božjeg gnjev? Ovo ajet što sam pročitao. Ovdje ima jedan bitan stvar. I to se pokazuje za predskazanje, za kazne. Neki Allah ispuni, ne svi. Šta je mudrost u tome? Mudrost je u tome da ovi predskazanje za kazne uvijek imaju neki uvjet. Znači kroz toba, istagfar, kajanje, traženje oprost, kada čovjek krene prema Boga, onda Allah otkloni ovi predskazanje za kazne. Predskazanje ima dvije vrste. Jedna vrsta je kao Allah rekao Va'adallahu allazina amanu minkum Surat An-Nur ajet 56. Allah je čvrsto obećao onima od vas koji vjeruju i čine dobra djela. Ovakvi predskazanje Allah ne otkloni, pošto on je milostiv. Ali ovi predskazanje koji imaju ovi predskazanje za kazne, Allah oprosti ako ljudi boji od njega, pošto on je milostiv. I taj čovjek je neznalica i dalje od Islam, koja misli da sve predskazanje za kazne treba da se ispuni. On napusti časni Kur'an, pošto časni Kur'an kaže yusibkum ba'zullazi yaidukum Surat Al-Mumin ajet 29.
Znači, pogoditi nešto od onog čime vam on prijeti. Zato mene je žao. Dosta ljudi koji zovu sebe hođe, molvis, ali oni nisu upućeni prema učini časni Kur'an i hadis i sunnat od časnog Božje poslanici. Pošto neprijateljstvo je ludilo, ponekad taj stvar pravi varka za ljudi, treba da bude vama pamti. Milostiv kad milostiv obeća, on ispuni. Pošto to je zahtjev, milostiv, njegov taj atribut zahtjeva da on oprosti. I ovo je također se nalazi kod čovjeka. I da on oprosti. Opraštanje je ugrađeno i u ljudsku prirodu. Jedan čovjek dolazio kod mene i on dao neki svjedočenje i bio potvrđeno da je on bio kriv i kod Englez otišao taj predmet i slučajno taj Englez treba da ide negdje daleko mjesto zbog ovo službeno, zbog svog posao, ali taj čovjek koji je bio kriv, on bio star čovjek i taj Englez mislio ako sam njega kaznio da ide u zatvor i tamo će on završiti. I taj čovjek isto molio da imam djece mali i taj Englez koji je već završio svoje odluka i mislio šta da sada radim, uzio taj predmet i onda samo bacio i samilio njega i njega prostio. I vidite, jedan čovjek imao milost prema taj krivi, njega on oprostio. I da li Bog nema milost prema svoje stvorenje? Ovo govor još traje, onda inša Allah sljedeći put. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidum majid. Assalamu alaikum. प्यारे मेरे हबीब मेरे दिलरुबा मेरे, प्यारे मेरे हबीब मेरे दिल